Tači i Veselji optuženi za ratne zločine protiv čovečnosti. Hag podigao optužnicu za zločine počinjene na Kosovu. Specijalno tužilaštvo u Hagu za zločine počinjene na Kosovu podnelo je optužnicu protiv Tačija i Veseljija za zločine protiv čovečnosti i ratne zločine, objavljeno je na sajtu tribunala. Specijalizovano tužilaštvo je stavilo na ispitivanje optužnicu sa 10 tačaka kojima se Hašim Tači i Kadri Veselji i još nekoliko bivših članova OVK terete za niz zločina protiv čovečnosti za skoro 100 ubistava. Tači i Veselji, visoki funkcioneri takozvane države Kosovo, krajem 90. godina su organizovali i predvodili terorističku organizaciju UČK na Kosovu i Metohiji. OVK je počinila najmonstruoznije zločine nad Srbima, nealbancima, ali i Albancima koji su bili lojalni Srbiji. Njihove grupe terorista, kojima su obojica komandovali, vršili su prepade na policijska i vojna vozila naše vojske na Kosovu i Metohiji i ubijali kako srpske policajce, tako i vojnike. Nisu se zadržavali samo na uniformisanim licima, pa su često kidnapovali Srbe na Kosovu, u poljima, na regionalnim i lokalnim putevima, firmama i na mnogim drugim mestima. Mnogi Srbi su ubijani u svojim kućama, dvorištima, a predvodnici tih krvavih zločina upravo su bili Hašim Tači i Kadri Veselji.